carin. Hvala. Dobar den. Dobar den. Od kaj dolagate? Od stranstva. Stranstvo? Nešto prijavite za carinu? Nema ništa, samo ličan bagaž. Nešto alkohol, cigari, hrana, kafe? Ne, fala, ja kafe, verujem, u život ne sam se napit. Brtučit me ako saka? Ma ne, ajde, fala drug pa, da svršim rabac, ja brzame. Pa brzame.